Ja moram da kažem, 2015. godine kad je počela izgradnja ove deponije, onda su u lokalnoj samoupravi neke osobe, stručnjaci, ne osobe, nego stručnjaci rekli, kasno će najmanje 2 do 3 godine. Ja sam kada to pesimističko razmišljanje, međutim, izgleda da se u samom startu znalo da će doći do kašnjenja. Ali evo da čujemo probni rad, da li na vidiku ili ćemo još sačekati godinu. Dosta toga što se tiče korisnih informacija već izneto, tako da ja ne znam šta bi još mogla da dodam kao opravdanje za ovaj regionalni sistem što je u fazi izgradnje u našem regionu. Međutim, mislim da je uvek dobro da se podsjetimo šta se desilo 2012. ili pre toga kad su naše opštine odlučili da formiraju region, to je bilo 2006. godine, kad su naše opštine odlučili da žele da formiraju region za regionalni sistem za upravljanje otpadom, tad su prvo potpisali sporazum o saradnji i 2007. su formirali regionalnu deponiju. Međutim, finansijska sredstva nisu imale opštine da izgrade regionalnu deponiju, odnosno regionalni sistem za upravljanje otpadom, pošto ne radi se samo o sanitarnoj deponiji, već i na regionalnom centru je izgrađena i linija za separaciju otpada, sistem za prečišćavanje otpadnih voda i kompostilište. I naravno transfer stanice u Kanjiži, Sinti, Baškoj Topoli, reciklažna dvorišta u Malom Iđošu, Čuki i Novom Knježevcu. 2012. godine Evropska unija je uvrstila ovaj projekat u finansijski sporazum između Republike Srbije i Evropske unije. Tad su definisali iznos koliko će oni izdvojiti za izgradnju regionalnog centra i transfer stanica i naravno ne samo izgradnje nego i opremanje, znači ozbiljna mehanizacija je u pitanju. A opštine osnivači su opredelila sredstva za izgradnju reciklažnih dvorišta. A u ovom finansijskom sporazumu su bila identifikovana i transfer stanice, kao što sam rekla. I iznos sredstava što je obezbedila Evropska unija je 20 miliona eura, što je 85% ukupne vrednosti celog regionalnog sistema. Ministarstvo zaštite životne sredine je obezbedila 3,2 miliona eura, a opštine skoro milion eura, što je 15% sopstvenog učešća od strane Republike Srbije preko ministarstva i preko budžeta osnivača regiona. 2015. su potpisali sporazum sa izvođačima radova, pošto se radi o evropskom projektu, naravno glavni finansijer je definisala uslove za realizaciju projekta, tako da raspisali su tender na osnovu prag procedure, znači nije išla javna nabavka na osnovu našeg zakona, nego to je bilo međunarodni tender, i 2015. su potpisali ugovor o izgradnji regionalnog centra i izgradnji transfer stanica. Transfer stanice su završene prošle godine, 20. decembra smo preuzeli transfer stanice, međutim nisu u funkciji jer ne možemo primiti otpad kad nemamo gde još da odlažemo. Međutim, regionalni centar za upravljanje otpadom u Bikovu je izgrađen, oprema, možda fali još nekoliko kontejnera, ali oprema je na lokaciji, tako da čekamo još da se završi elektroinstalacija na kompletnoj deponiji i što se radova i mehanizacije tiče, deponija može da radi, imamo sve tehničke uslove, međutim, naravno, kao što je kolega Mišev izjavio novinama, u Srbiji uvek fali jedan papir, ozbiljna dokumentacija je potrebna da bi dobili od pokrajinskog sekretarijata dozvolu za probni rad i testiranje opreme otpadom. Tako da, je već smo tada... Ja sam se rekao, nema stanje sa kapacitetima, mislim, u redu, što će to sad sve da bude probni rad, šta je sa kapacitetima, koja... Sa kojim kapacitetima? Sa vašim kapacitetima, znači... Ljudskim resursima. Da.
Da, znači što se tiče realizacije projekta, svi imamo svoje obaveze. Izvođač radova ima obavezu da završi izgradnju projekta, odnosno objekta, i da obezbedi kompletnu dokumentaciju, a s druge strane smo mi, odnosno krajnji korisnik projekta je Ministarstvo zaštite životne sredine i krajnji primaoci projekta su 7 lokalnih samouprava. I, 7 lokalnih samouprava uprava su formirali jeli, regionalnu deponiju, tako da mi treba da se organizujemo sa lokalnim operaterima da obezbedimo otpad i naravno zaposlene. Tako da kad budemo jasno videli, mi signaliziramo inače problem prema ministarstvima što se tiče zapošljavanja, pošto se radi o javnom preduzeću, znači mi ne možemo, da. Svi znaju za tu problematiku, traži se rešenje, s obzirom da ovo nije jedini projekat koji ima taj problem, pošto ima 5 deponija koji su izgrađena iz sredstava Evropske unije, svi imaju isti problem, svugde važi zabrana zapošljavanja, ima i raznih evropskih projekata u kojima to ozbiljan problem, usko grlo tih projekata, tako da traži se rešenje da se prevazide taj problem. Mi smo objavili radna mesta jer uvek želimo da budemo u poziciji da možemo da reagujemo. Kad izvođač kaže sad možemo krenuti sa probnim radom, da ne budemo mi glavni krivci zbog koga ne može da krene. Tako da mi smo, kad je izvođač radova rekao da 20. decembra biće sve spreman, to su javno izjavili u gradskoj kući prošle godine, mi smo objavili sva radna mesta i koji su uslovi potrebni za ta radna mesta. I dobijali smo oko 200 biografija, prijava, stalno nas ovo pitaju, nas kače, znači sve je javno objavljeno i ja se nadam da ćemo i naći operatere, jer u suštini znamo kako je stanje sa radnom snagom kod nas. Ako se odruže, nećete li imati. A dobro, ali da ne budemo pesimisti. Treba biti pesimističan, mislim, sigurno će se nešto uraditi. Pošto ovaj deo, ovo što je koleginica rekla, mislim, ja sam isto upoznata, ali nisam htela o tome da pričam, zato što taj deo prati naše odeljenje za projekte kod Vrata Evropske. I sredstvo i sve ostalo, skoro smo pričali o tome i mislim, ono, svi ćemo se zajedno potruditi da ne dođemo u situaciju da zbog banalnosti što ne mogu da se prime ljudi, da sad stoji investicija od 20 miliona ili već kod da će se tražiti, mislim, rešenje. Sigurno. Da, na ovim skupovima van Subotice u Srbiji i gdje god je tema upravljanja otpadom, daju primjer regionalne deponije Subotice kao da je najbolji primjer u Srbiji. Yes. S obzirom na velika sredstva koja su dobijena od Europske unije i na uopšte tehnologiju, ali je jedino primjer na taj dužinu trajanja cijelog investicije i preduzeća, mislim, ima 15 godina kako se formirao. Pa ovo je i najskuplje deponija. Mislim, najviše se para odvojilo, odnosno uložilo u Suboticu, jer u sve ove druge, to su bila znatno niža sredstva, upravo zbog kompletnosti, mislim, jer će imati i ovo, i ovo, i ovo, sad vam ne nahodim sve što je koleginica rekla, tako da jeste jedan od najboljih, mislim, za sada. Trebalo bi da sve uradimo da tako i živimo. Mada smo isto tako i na prošlogodišnjem klubu i uopšte na tim ovakvim sličnim okruglim stolovima kad je tema regionalna deponija, čuli da je teško izgraditi, znači treba i vremena, ali je još teže kasnije usklađivati lokalne samouprave koje su uključene u preduzeće i komunalno preduzeća. Uopšte, to je ogroman posao gdje treba i strpljenja i znanja i koordinacije. Znači da je ovo faktički koliko god bilo 12, 13, 15 godina neki početak. Da, u suštini, što je pozitivno u ovom projektu, jeste da obično krene se drugim putem. Znači, neko
odluči se za, za izgradnju regionalne deponije, ali nemaju opštine, nema opština iza sebe. A tu su opštine bile oni subjekti koji su rekli mi želimo našu regionalnu deponiju, tako da imamo podršku naših osnivača i kad idemo u evropsku delegaciju, pitanju nas za sredstva, ko će obezbediti naše opštine, stoje iza toga i lokalni operateri isto sarađujemo i u komunikaciji smo, tako da to je jedan plus za ovaj projekat, da nećemo imati taj problem. Ili će biti lakše.